Ratni načelnik Trebinja i jedan od osnivača Srpske demokratske stranke u Bosni i Hercegovini, Božidar Vučurević, uhapšen je na graničnom prelazu Karakaj između Zvornika i Malog Zvornika na srbijanskoj strani, rečeno je u MUP-u Srbije. Uhapšen je na osnovu međunarodne potjernice Republike Hrvatske zbog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva i uništavanja kulturnih i historijskih spomenika. U Višem sudu u Šapcu u toku je njegovo saslušanje, nakon čega će sudija utvrditi da li se statusno ispunjavaju uslovi za pritvor. Božidar Vučurević odmah nakon hapšenja prevezen je u policijsku stanicu u Malom Zvorniku. U telefonskoj izjavi agenciji Srna potvrdio je da je uhapšen i da se nalazi u Višem sudu u Šapcu. Evo me tamo gdje se po redu priča, u Višem sudu u Šapcu. Ljudi imaju potjernicu, tu lažnu montažu Dubrovačkog tužilaštva i radi svoj posao, kazao je Vučurević. Upitan zna li hoće li biti zadržan u pritvoru, rekao je da će o tome odlučiti Srbija. Meni je sve jedno. Ako me budu lijepo gledali, ostaću i duže, dodao je Vučurević. Ja sam obzirom da su me Hrvati sada tužili, ne sada, no odavno, neka županijski sud podigao optužnicu i potjernicu za mnom, koje se ja ne plašim, samo ne bih išao pred njihov sud. Županijsko državno tužilaštvo u Dubrovniku 2008. podiglo je optužnicu protiv Vučurevića zbog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva i razaranja Dubrovnika između 1991. i 1995. godine. Kao predsjednik Skupštine opštine Trebinje, predsjednik Srpske autonomne oblasti Hercegovine, predsjednik kriznog i ratnog štaba opštine Trebinje te predsjednik ratnog predsjedništva opštine Trebinje, optužen je da je tokom 1991. pa do oktobra 1995. djelujući individualno i u saradnji s Radovanom Karadžićem planirao, poticao, naložio i na drugi način pomagao u provođenju ideje stvaranja Velike Srbije na prostoru bivše Jugoslavije, okupacijom i pripajanjem dijelova teritorije Republike Hrvatske i protjerivanjem hrvatskog stanovništva. Etničko čišćenje u Trebinju, odlazak trebinskih intelektualaca muslimana, sve se to pripisuje Vučureviću. I ono što se vrlo detaljno zna, to je njihov taj put od Trebinja. Veliki broj njih je stigao i u Srbiju. Srpska demokratska stranka osudila je hapšenje Vučurevića pozivajući nadležne organe Republike Srpske da preduzme konkretne mjere radi zaštite građana. Predsjednik SDS-a Mladen Bosić kazao je da iza hapšenja Vučurevića stoji politika i da je evidentno da je njegova sudbina vezana za proces Jovanu Divjaku.